Prema prognozi meteorologa, narednih dana će biti toplo sa sunčanim periodima, ali do kraja nedelje će se zadržati nestabilne vremenske prilike. Uslova za padavine biće svakoga dana. Lokalno su moguće i vremenske nepogode. Obavezno u sebe imajte kišobran da ne biste bili iznenađeni. U subotu će biti promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a lokalni pljuskovi sa grmljavinom se očekuju u brdsko-planinskim predelima. Najniža temperatura biće od 9 do 15, a najviša dnevna od 22 do 26 stepeni. U nedelju će biti pretežno sunčano, posle podne u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti. Mogući su kratkotrajni pljuskovi i grmljavina. Vetar će biti slab do umeren jugozapadni. Najniža temperatura biće od 10 do 17, a najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. Ovogodišnje proleće došlo je posle zime koja je bila neočekivano topla, kao da je htelo da nadoknadi neke pakosti za koje je obično zaduženo najhladnije godišnje doba. Kako kažu u Republičkom hidrometeorološkom zavodu, tokom poslednje dve nedelje područje Srbije bilo je pod uticajem periferije ciklona iznad istoka Evrope, što je uslovilo promenljivo oblačno i nestabilno vreme, povremeno sa kišom, pljuskovima, sa grmljavinom, praćeno olujnim vetrom i gradom. Vremenske prilike sa čestim kišnim epizodama su uobičajene za ovo doba godine, odnosno za prolećnu sezonu, rekla je Jasminka Smailagić, načelnik Odeljenja za monitoring klime i klimatske prognoze Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Sve pojave koje su do sad zabeležene karakteristične su za proleće. Ona ističe činjenicu da smo tokom proteklih godina svedoci klimatskih rekorda, kako u Srbiji, tako i u svetu. Protekla zima bila je peta najtoplija u našoj zemlji od 1951. godine. Blaga zima ne ukazuje nužno da će i tokom ostatka godine biti ekstremno toplo, kaže Smailagićeva. Ipak, na osnovu poslednjih rezultata numeričkih modela za sezonsku prognozu vremena, očekuje nas toplo i sušno leto, ali ne tako toplo kao što je to bilo 2012. godine, koje je bilo najtoplije u Srbiji. Tokom nastupajućeg leta, na osnovu dosadašnjih modela, naši stručnjaci očekuju da će srednja temperatura vazduha biti do 2 stepena iznad višegodišnjeg proseka, u nižim predelima Srbije od 21 do 24, a u brdsko-planinskim od 13 do 17 stepeni. Krajem jula i početkom augusta se očekuje pojava toplotnih talasa, odnosno perioda sa kontinuiranim nizom veoma toplih dana. Tokom leta broj tropskih dana sa maksimalnom temperaturom od 30 stepeni i više u nižim predelima očekuje se u intervalu od 30 do 55 dana. Tokom leta prognozira se do 15 tropskih noći sa minimalnom temperaturom vazduha preko 20 stepeni, a u Beogradu 25. Klimatski izgledi ukazuju da će tokom leta količina padavina biti ispod višegodišnjeg proseka u većem delu Srbije. Letnja količina padavina se očekuje u intervalu od 120 do 240 mm u nižim predelima, a na planinama od 190 do 250 mm. Treba napomenuti da je u brdsko-planinskim predelima moguća i veća količina padavina, uslovljena intenzivnijim razvojem konvektivne oblačnosti. Prognozira se da će broj kišnih dana tokom letnje sezone u nižim krajevima biti u intervalu od 18 do 28, a na planinama do 36 dana. Očekuje se da će tokom leta biti do 3 dana sa količinom padavina većom od 20 mm.